Novopazarski muzej, riznica kulturnog naslijeđa. Njegove zbirke obuhvataju artefakte iz prahistorije, srednjovjekovnog i osmanskog perioda. Posjetiocima nudi na uvid dugu i slojevitu historiju regije. Mirno dvorište muzeja poziva posjetioce da se prisjete onih koji su šeherom hodili stoljećima ranije. Stalni napori na očuvanju omogućavaju da se buduće generacije poveže s bogatom kulturnom pričom Novog Pazara i njegovih stanovnika. Muzej Ras, čuvar nasljeđa koje oblikuje budućnost Novog Pazara.